Psi lutalice su se u poslednje vrijeme toliko namnožili da ih možete na ulicama Tutina svakodnevno sresti u čoporima. Građani uznemireni za sebe i svoju djecu svakodnevno apeluju preko društvenih mreža, a i preko naše televizije na lokalnu vlast da riješi ovaj problem. Iz javno-komunalnog stambenog preduzeća Gradac kažu da od ponedeljka počinje akcija humanog zbrinjavanja pasa lutalica. Ovo je svakodnevna slika na ulicama Tutina. Psi lutalice godinama unazad prave probleme u mnogim sredinama, pa i u Tutinu, ali u posljednje vrijeme problem je veliki jer se psi kreću u velikim čoporima i šire strah među stanovnicima, a nerijetko gladne životinje napadaju prolaznike. Ovim povodom obratio nam se veliki broj građana sa molbom da apelujemo na nadležne, a proslijeđeni su nam i snimci pasa lutalica. Direktor javnog komunalnog stambenog preduzeća grada Tutin, Erdžan Bahtijarević, je rekao da je sklopljen ugovor sa preduzećem Avenija MB i da će se u narednom periodu odraditi 10 akcija humanog zbrinjavanja pasa lutalica. Kao što možemo vidjeti, u prethodnom periodu je došlo do povećanog broja pasa lutalica na našim ulicama, ulicama grada. Iz tih razloga javno komunalno stambeno preduzeće grada se kao i svake godine raspisalo tender, znači za humano hvatanje i odvoženje pasa sa teritorije opštine Tutin, i kao i prošle godine, ove godine je firma Avenija MB dobila na tenderu ovaj posao, i već iduće nedelje, u ponedeljak 22. maja, biće sprovedena prva akcija, a onda posle toga će biti sprovedeni ostali 9 akcija u narednom periodu. Znači, javno-komunalno stambeno preduzeće Gradac će zajedno sa izvođačem Avenijom MB, zajedno sa komunalnom inspekcijom opštine Tutin, učestvovati u ovom procesu i nadamo se da ćemo u najkraćem roku uspeti da maknemo, odnosno da sklonimo određeni broj pasa lutalica sa teritorije naše opštine. Bahtijarević je pozvao građane da prijave u kojem dijelu grada ima više pasa kako bi ekipa došla na lice mjesta. Također bih iskoristio priliku da apelujem na građane naše opštine da, ukoliko uoče da je negde evidentno da postoji veliki broj pasa lutalica koji mogu da ugroze naše građane, da se obrate komunalnoj inspekciji opštine Tutin, a oni će zajedno sa izvođačem na ovom projektu i zajedno sa javnim komunalnim stambenim preduzećem Gradac izaći u susret i pokušati da što veći broj pasa lutalica sklone sa ulica naše opštine. Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu dodijelilo je aprila 2019. godine Novom Pazaru sredstva iz budžetskog fonda u iznosu od 9,5 miliona za sufinansiranje izgradnje prihvatilišta za pse i mačke lutalice, koje bi koristile i opštine Tutin i Sjenica, ali ni do danas taj projekat nije realizovan. Oh, my God.